Mašinski fakultet godinama sarađuje sa vodećim kompanijama na području grada Niša. Kako ostvarene rezultate poboljšati u susret novom industrijskom dobu? Bila je tema organizovane panel diskusije. Sa velikim brojem kompanija iz Niša i Nišavskog okruga i gradova u okruženju, Mašinski fakultet u Nišu ima potpisane ugovore o poslovno-tehničkoj saradnji. Između ostalog, ti ugovori predviđaju i realizaciju stručne prakse naših studenata u tim kompanijama, odnosno preduzećima. Ovo je veoma bitno za naše studente, kako zbog povećanja praktične komponente znanja, jer ma koliko god se mi trudili da opremimo naše laboratorije na fakultetu savremenom opremom, uvek su te kompanije, odnosno fabrike i preduzeća, uvek imaju bolju opremu od nas i mi naravno želimo da to iskoristimo za dobrobit obrazovanja naših studenata. Među onima koji su sticali svoje znanje na Mašinskom fakultetu jeste i Damir Angelov, koji je diplomirao prosječnom ocenom 9,83. Na koji način se postiže tako visok prosek? Pa pre svega učenjem, zalaganjem i potrebno je dosta odricanja u toku studija da bi dobili to neko kvalitetno, taj prosjek koji sam ja dobio, a pre svega da bi dobili neko kvalitetno znanje koje ponesemo dalje kroz svoj život. Jer ovdje na fakultetu naučimo to što treba ceo život da radimo. Gde ćeš raditi? Pa za sada sam u planu da postanem prvo asistent na fakultetu, a kasnije ćemo vidjeti. U oči podele diploma na fakultetu je organizovan i mini sajam zapošljavanja gde su studenti mogli da se upoznaju sa ponudama kompanija koje posluju na ovom području. Jedna od njih jeste i Atalian Global Services, kompanija lider u tehničkom održavanju industrijskih i javnih objekata. U saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, u saradnji sa Mašinskim fakultetom, imamo obavljanje dva tipa praksi, jedan je vezan za obavljanje studentske stručne prakse, a drugi u periodu od trajanju od godinu dana, gde naravno da nakon uspješno realizovane prakse postoji mogućnost zasnivanja radnog odnosa. Mašinski fakultet obnovio je uspješnu saradnju sa kompanijom Gramer koja posluje u Aleksincu. Imamo kadar sa Mašinskog fakulteta koji je izvanredan, uvek smo imali odličnu saradnju sa kolegama koji dolaze sa ovog fakulteta. Sada smo došli direktno, pre dve nedelje imali smo baš prezentaciju ovde na fakultetu, studentima završnih godina i master studija, nudimo stručnu praksu o trajanju od 12 mjeseci. Ono što je negdje inicijativa i fakulteta, što smo mi dobili nakon naše inicijalne kapisle ka njima, oni su nama dali neke nove ideje o saradnji. Dan otvorenih vrata, utorak 10. decembra, biće organizovan u amfiteatru Mašinskog fakulteta sa početkom u 12 sati, kada se u najvećem broju očekuje posjeta srednjoškolaca koji svoje obrazovanje žele da nastave u ovoj visokoobrazovnoj ustanovi. Inače, prema rečima dekana profesora doktora Nenada Pavlovića, potražnja za diplomiranim i master mašinskim inženjerima trenutno je za trećinu veća od ponude.